jedan od najvažnijih kršćanskih blagdana Božić. Odavno je postao inspiracijom mnogim umjetnicima. Većina skladatelja koji su iznikli na temeljima kršćanske tradicije skladali su barem jedno djelo s božićnom tematikom. Tako su i američki autori Robert Wells i Mel Torme napisali jedno od najpoznatijih božićnih jazz balada The Christmas Song. Naše sljedeće izvođače zasigurno poznajete. Neki pjevaju Uklapi sol, neki Uklapi peružin. Oni su članovi crkvenih i školskih zborova. Sviraju u gradskoj glazbi i kvintetu i fišanto. Oni dirigiraju, skladaju i poučavaju. Ovo je prvi gradski božićni koncert na kojem nastupaju kao obitelj. Jazz baladu The Christmas Song izvešće nam obitelj Dobrijević. Thank you.
Podigni glas svoj i slavi ga sad. Zemlja nek cijela slavu mu da. Mora nek huče. Svi poklone se na zvuk imena Tvog Isuse. Ti nas podižeš i učiš nas biti boljima. Ti nam otvaraš oči i uši da ne ostanemo slijepi na darove kojima nas Bog obasipa svakoga dana, niti da ostanemo gluhi na njegov poziv. Obradu duhovne šansone Moj Isus, koju je napisala Darlene Check, i suvremenu duhovnu baladu You Raise Me Up, otpjevat će nam ženska klapa Perugini.